Mi smo predstavili plan monitoringa zaštite životne sredine i u drugoj polovini godine mi smo izvršili analize. Analize su radile dve akreditovane laboratorije koje su dobile, znači dobile su da rade ispitivanja, pa tako prvo ispitivanje jeste merenje kvaliteta ambijentalnog vazduha. On je rađen u periodu od 22.8.2017. do 21.9.2017. godine, znači u periodu od 30 dana. Ispitivani su sledeći parametri, sumpor dioksid, azot dioksid i čađe. Opšti zaključak je znači da u periodu od 30 dana ni u jednom danu nije došlo do prekoračenja ovih vrednosti, tako da možemo sigurnošću da tvrdimo da je kvalitet ambijentalnog vazduha na području regionalne deponije dobar. Druga analiza koju smo radili jesu površinske vode. Uzrokovanje površinske vode je obavljeno je 12. septembra, analizirani su fizičko-hemijski i mikrobiološki parametri. Analize su rađene na dva mesta, odnosno dva merna mesta. Prvo merno mesto je uzvodno od tela deponije na ulazu u armiran betonski kolektor, gde su rezultati pokazuju na osnovu fizičko-hemijskih analiza da je voda pripada petoj klasi, odnosno na osnovu mikrobiološke analize da voda pripada trećoj klasi. Druga tačka, odnosno drugo mesto uzorkovanja, jeste nizvodno od tela deponije, odnosno na izlazu iz armirano betonski kolektor. I analize pokazuju da je voda i dalje u klasi 5 što se tiče fizičko-hemijske analize, odnosno pripada trećoj klasi kada se gleda s aspekta mikrobiološke analize. To znači da regionalna deponija nema uticaj na površinske vode. Treće ispitivanje jeste ispitivanje kvaliteta zemljišta, koje uzorkovanje je obavljeno 22. augusta na 4 lokacije, odnosno 4 mesta uzorkovanja. 3 mesta se nalaze na samom rubu tela deponije, jedno mesto je van kompleksa regionalne deponije. Na osnovu dobijenih rezultata može se zaključiti da je kvalitet zemljišta dobar, odnosno da su vrednosti analiziranih parametara značajno ispod remedijacionih vrednosti, što znači da regionalna deponija nema uticaj na zemljište. Sledeća analiza koja je radila Institut za zaštitu na radu iz Novog Sada, znači radi se o akreditovanoj laboratoriji, jeste analiza deponijskih gasova. I 31. augusta je obavljena analiza deponijskih gasova na emiterima, odnosno na biotrnovima koji imaju ulogu da vrše otplenjavanje deponijskih gasova koji nastaju prilikom anaerobnog razlaganja samog otpada. Analizirani su sledeći parametri, od kojih je najznačajniji metan, zatim ugljen dioksid, vodonik sulfid, i na osnovu dobijenih rezultata može se zaključiti da metan se kreće u granicama od 1,2 do 6,3%, ugljen dioksid od 0 do 6,1% i da je vodonik sulfid zanemarljiv, gotovo ne postoje, znači neke vrednosti su minimalne. Na osnovu dobijenih rezultata može se zaključiti da se u telu deponije odvijaju biološki procesi razlaganja otpada, da je deponija aktivna i da koncentracije metana u ovom trenutku nisu visoke, pa prosto ne postoji potreba za njihovim spaljivanjem, odnosno sakupljanjem koje bi se kasnije koristilo. I peta analiza koju smo radili u ovoj godini jeste otpadne vode. Analize su uzete 31. augusta, izvršeno je uzorkovanje na 3 merna mesta, na ulazu u aeracionu lagunu, na izlazu i u talažnu lagunu. Na osnovu dobijenih rezultata, ispitivani parametri zadovoljavaju vrednosti propisanim uredbom o graničnim vrednostima emisije zagađujućih materija u vode i rokovom za njihovo dostizanje za komunalne otpadne vode. Na osnovu svih ovih analiza može se doneti zaključak da regionalna deponija trenutno ima ili minimalan uticaj na životnu sredinu, gotovo da ne postoji.